godinama gradio međudržavne odnose. Isplata otpremnina radnicima za čijim je radom prestala potreba urađena je u skladu sa zakonom, kazao je ministar financija Milorad Katnić, komentarišući najavu Mansa da će protiv njega i premijera Igora Lukšića pokrenuti krivičnu prijavu zbog zloupotrebe položaja i isplate novca u predizbornoj kampanji. Ovaj projekat je dobra vijest i ne treba ga politizovati, poručio je Katnić. Nakon toga nam ostaje procedura bodovanja pristiglih ponuda. Ono što mogu reći ispred tenderske komisije jeste da smo kroz tenderske uslove i kroz dosadašnji rad se opredelili da ne mjerimo samo